Srijeda je ove jeseni dan za pozorište. Ljubitelji pozorišne umjetnosti imat će priliku da tokom oktobra i novembra u Prnjavorskom centru za kulturu u okviru četvrte pozorišne revije pod nazivom Prnjavor i prijatelji svake srijede pogledaju ostvarenja pozorišnih grupa iz Banja Luke, Novog Grada i Šida. Ovaj festival je osmišljen kao festival uzvratnih posjeta jer smo željeli da našim saradnicima damo priliku da sva pozorišna ostvarenja predstave pred prnjavorskom publikom, a istovremeno da im uzvratimo gostoprimstvo koje oni nama pružaju tokom protekle godine. Ovogodišnju reviju otvorila je predstava pozorišta mladih Dis iz Banja Luke pod nazivom Status vezi. Ovaj pozorišni komad govori o generaciji 21. vijeka, a koja je sticajem okolnosti prinuđena da noć provede van grada bez dostupnosti mreža. Predstava je rađena u sklopu Dis pozorišta mladih i govori o dva mlada para koja se igrom slučaja susreću u vikendici, a međusobno se varaju. I onda tu nastaje karambol. Dis pozorište mladih je urbano, nezavisno, savremeno pozorište gdje mladi ljudi mogu da iskažu kreativnost. Saradnja sa Prnjavorskim pozorištem je dugogodišnja, kaže reditelj iz Banja Luke Novica Bogdanović. Prvih dana nekako Prnjavor doživljamo kao svoju drugu kuću i uvijek nam je drago doći ovdje i evo ovoga puta imamo još i razlog više da budemo ponosni zato što je jedan istaknuti član Prnjavorskog pozorišta dio ansambla ove predstave. Dugih 15 godina pozorišta u maloj sredini veliki je izazov i odgovornost. Rukovodilac dramske scene Brankica Radonić istakla je da će Prnjavor imati čast ugostiti dva profesionalna glumca, Kristinu Šikanić i beogradskog glumca Aleksandra Aristanovića. Domaće pozorište će se predstaviti sa tri predstave, od kojih su dvije predstave za djecu, s tim da je jedna upravo premijerno pripremljena za ovu reviju, a to je predstava Izvolite u bajku sa Pepeljugom po tekstu Ljubivoja Šumovića koja će biti na programu u novembru. Pozorišna jesen u Prnjavoru uvijek je bogata jer ima dosta događanja. A kvalitetan repertoar i simbolične cijene omogućit će građanima Prnjavora da uživaju u kvalitetnim pozorišnim ostvarenjima.